Još jednom lijep pozdrav. Gledajte Dnevnik D u Banja Lučkom studiju. Pozdravljam do predsjednika PDP-a Igora Crnatka. Gospodine Crnatak, dobro vam večer. Dobro večer, pozdrav vama, pozdrav vašim gledaocima. Hvala lijepo. Gospodine Crnatak, je li Bosna i Hercegovina u ovom trenutku sigurnosno stabilna država? Da li je sigurnosno? Stabilna država. A, dobro. Ja mislim da možemo reći da bezbjednost u ovom trenutku nije ugrožena. I ako gledamo mogućnost prelijevanja sukoba iz Ukrajine na naše prostore, da to nije izgledno i da ono što ćemo imati i što već imamo zapravo jeste vrlo oštre reperkusije ekonomske i financijske, ali bezbjednosno ja ne očekujem da budemo ugroženi. Bilo je tu raznih izjava, mislim da su one prije svega došle iz dva razloga. Jedan razlog je što imamo istoriju kakvu imamo. Ovdje se, kao što znamo, 90. vodio vrlo težak, vrlo krvav rat. A drugi razlog je što imamo objektivno jednu strukturu političku ovdje u Banja Luci koja se već godinama trudi da se nametne ovdje kao neka vrsta strukture koja sarađuje i blisko koordiniše stvari sa Moskvom i vjerovatno iz tih razloga, iz ta dva razloga imali smo određene izjave, ali ponavljam još jedno moje mišljenje da bezbjednost građana i u Republici Srpskoj i u Federaciji neće biti ugrožena u narednom periodu. Evo da još jednom budemo konkretni, dakle, upozorenja čelnih ljudi NATO, Europske unije, dolazak dodatnih snaga EUFOR-a, poređenje sa Gruzijom, Moldavijom, Bosne i Hercegovine. Dakle, mislite da se radi o predostrožnosti, a ne o nekoj konkretnoj prijetnji? Tako je. Moje mišljenje je da je u pitanju onaj princip koji mi nazivamo na ovim našim prostorima bolje spriječiti nego liječiti. Mislim da je bilo za očekivati da se iskoristi povećanje broja EUFOR-ovih vojnika u okviru onoga što je ranije odobreno i dozvoljeno. I mislim da se radi o poruci s jedne strane svima koji bi možda razmišljali o nekakvoj destabilizaciji ili pokušaju određenih incidenata. S druge strane, ponavljam još jednom da se radi o jednoj predostrožnosti, jednoj aktivnosti koja ide za tim da preduprijedi svaku eventualnu moguću bezbjednosno lošu situaciju. Gospodin Crnatak, koliki je ruski utjecaj na politiku u Bosni i Hercegovini konkretno i na koga najviše? Evropski parlament je osudio i djelovanje na neki način pravoslavne crkve, kazavši da ima direktan, da je pod ruskim utjecajem i da ima konkretan utjecaj na politiku u Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori i Srbiji. Kako to komentirate? Pa ne bih komentarisao to, zato što se radi o jednom od hiljadu zapažanja ovih dana koja vidimo u medijima u okviru analize oko ovoga što se dešava u Ukrajini. Uticaj Rusije na Srpsku pravoslavnu crkvu, to je uopšte nije po meni tema za političare, niti je tema za nekakav ovakav dnevni razgovor politički, više mislim da se neko drugi treba s tim baviti. Ali ono što je važno i što ja želim da podvučem jeste da sam ovo pitanje, dok sam bio ministar, možda najčešće dobijao na stranim adresama i uvijek je odgovor isti. U Bosni i Hercegovini i u Republici Srpskoj i u Federaciji i na nivou zajedničkih institucija potvrđeno je i više puta utvrđeno sa odgovarajućim odlukama da mi idemo u Europsku uniju. Mi imamo odluku na svim nivoima da smo zemlja koja je okrenuta ka Europskoj uniji i da je naš glavni spoljnopolitički cilj članstvo u Europskoj uniji. Prema tome, kada imate tako čvrsto opredjeljenje, a vi znate da i građani i po najnovijim istraživanjima žele ulazak u Europsku uniju sa procentom iznad 70% i u onim dijelovima gdje je taj procenat nešto niži, onda tu jednostavno nema prostora za nekakvu
alternativu evropskim integracijama. Postoje veliki igrači u svijetu koji naravno žele da ostvare svoj interes i na Balkanu, među njima je i Rusija, među njima je Amerika, među njima je Turska, Kina, ali ponavljam još jednom, dok god se mi držimo svog opredjeljenja, a naše opredjeljenje je da se okrenemo ka Zapadu i ka Evropskoj uniji, onda niko drugi ne može sa nekakvim posebnim svojim aktivnostima da to ugrozi. Naravno da mi ovdje moramo da se okrenemo još jednom pitanju koje je u ovom kontekstu vrlo važno, a to je ko je od političara iskreno za Evropsku uniju? Ako samo kaže, a drži fige u džepu. Ja sam govorio nedavno o režimu koji već 16 godina vlada Republikom Srpskom i ponovit ću to i u vašoj emisiji, već nekih 10 godina niste imali ni jednu izjavu, ni gospodina Dodika, ni gospođe Cvijanović, ni predsjednika vlade, ni predsjednika skupštine, koja je precizno formulisana da je glavni spoljnopolitički cilj Republike Srpske da bude dio evropske porodice, odnosno Evropske unije. A imate da je to zvaničan stav, to su institucije utvrdile. I iz toga možete samo zaključiti da, recimo, evo ja sad govorim iz ugla Republike Srpske, jer sam ovdje i ja i PDP najviše aktivni, i mi imamo zaključak do kojeg smo vrlo jednostavno došli kad to pogledate, da zapravo vlast Republike Srpske ne želi baš da taj put ide brzo, očigledno bi voljeli da ga uspore ako ne zaustave, i isto tako imate i situaciju u federaciji gdje jedan broj ljudi to iskreno želi, a jedan broj ljudi kaže da, mi smo za evropski put, a unutra u svojoj glavi razmišljaju daj Bože da to bude što kasnije. I to su stvari koje nam stvaraju probleme na evropskom putu. Vratit ćemo se na evropski put Bosne i Hercegovine i ko jeste za, ko je protiv, ko eventualno mijenja svoju politiku. Ali da završimo s ovim, gospodine Crnatak. Koliki je po vama i kakvim cijenite utjecaj ruske politike na Bosnu i Hercegovinu, a ima ga, reći ću samo da je to svojim istupima potvrdila Dušanka Majkić. Dakle, svi znamo za njene objave, sad neću ih ponavljati. A iz veleposlanstva Rusije u Bosni i Hercegovini nakon razgovora Dodik-Lavrov, koji je uslijedio nekoliko dana nakon invazije Rusije na Ukrajinu, potvrđeno je iz ruskog veleposlanstva da ostaje sve kako je dogovoreno između Putina i Dodika u prosincu, odnosno u decembru mjesecu. Gospodine Crnadak, što to znači? Kako vi to tumačite? Znate li vi šta je dogovoreno na relaciji Dodik-Putin? Ne znam, zaista ne znam. Iz ove izjave, odnosno objave ruske ambasade, očigledno je nešto dogovoreno, ali to treba pitati aktere tog dogovora, ja zaista ne znam. Je li opasan utjecaj Rusije na politiku, konkretno Dodika i SNSD-a? Da li je opasan? Po Bosnu i Hercegovinu, da. Pa ne bi, ja ponavljam vam ono što sam rekao malo prije. Ako smo mi čvrsto opredjeljeni za evropski put, mi ćemo ići evropskim putem, raditi reforme koje su potrebne i činiti za sve građane i u Republici Srpskoj i u Federaciji sve da dođemo do boljeg života, bolje kvaliteta života. Razni utjecaji će se tu preplitati, ali neće moći da skrenu to naše glavno opredjeljenje. Postoji očigledno, ja sam to već rekao, postoji očigledno želja da se i gospodin Dodik i jedan broj ljudi oko njega prikažu ovdje i pokušavali su, kao što znate, da se slikaju sa predsjednikom Putinom pred svake izbore i da na neki način sebe predstave kao neke Putinove igrače ovdje. I to je činjenica, to je jednostavno nešto što smo gledali godinama unazad i ja da vam pravo kažem, meni je bilo žao, ja sam zaista bio tužan prije svega i to sam tada i komentarisao, što onaj dan kada je i Srbija i Evropska unija i ne znam, stotine drugih zemalja su stali na jednu stranu u Ujedinjenim nacijama zašto je Dodik pokušao da Republiku Srpsku stavi na stranu sa Sjevernom Korejom i Bjelorusijom i Eritrejom, ali očigledno postoji neka vrsta specijalnih veza između gospodina Dodika i Moskve, ali ponavljam još jednom,
na njima je da objasne kakve su to veze i šta iz njih proizilazi, a moje je da podvučem još jednom opredeljenje Republike Srpske i njenih zvaničnih institucija, isto kao i institucija Bosne i Hercegovine, je da što brže idemo u Evropsku uniju i zato evropski put treba što prije odblokirati. I za svakog čovjeka u Bosni i Hercegovini je važno da što prije dobijemo kandidatski status, a nakon toga otvorimo pregovore i ako Bog da, što je prije moguće, postanemo punopravan član Evropske unije. Kratko, evo prije 7 dana gospodin Dodik je nakon sjednice predsjedništva koju je napustio rekao da ga Evropska unija uopće ne zanima. Danas pitam njemačku ministricu, može li omekšati Brisel da dobijemo kandidatski status što prije? Gospodin Crnadak, znači li to da gospodin Dodik opet radikalno mijenja svoju politiku? Kako vi tumačite ovaj zaokret? Pa ja ne znam, nisam u nekoj komunikaciji sa njim, ali ovo što vidimo, dešava se povlačenje. Ja mislim da se on vrlo ozbiljno prepao. Vidi se strah u njegovim potezima. On je imao sastanak sa njemačkom ministarkom, imao je sastanak juče sa američkim ambasadorom, imao je sastanak, koliko sam vidio, i sa komandantom Eufora. I nikome od njih nije rekao da uskoro počinje da radi Agencija za lijekove Republike Srpske, da se nastavlja proces formiranja Uprave za indirektno oporezivanje Republike Srpske, Vojske Republike Srpske, Visokog sudskog tužilačkog savjeta Republike Srpske. Odjednom to više niko ne spominje. Dakle, ono što se vidi posljednjih dana je jedan ozbiljan strah u njegovom ponašanju i jedno ozbiljno povlačenje. Da li će to tako i biti ili će opet doći do nekog zaokreta, vidjet ćemo. Posljednjih dana svi se nadaju, svi pišu na razne europske adrese da nas ubrzano prime u europsku obitelj. Gospodine Crnadak, je li to realno za očekivati da jednostavno dođemo na vrata Europske unije onako kao gosti praznih ruku? Nije realno. Nije realno prije svega zato što stvari tako ne funkcionišu. Ko imalo zna postupak priključenja nove zemlje Evropskoj uniji, bez obzira što je konačna odluka prije svega politička, onda taj neko zna da ipak ne može se to uraditi bez ikakvih uslova. Čak i zemlje poput Bugarske i Rumunije, za koje se smatra da su među onim zemljama koje su nekom vrstom prečice ušle, morali su određen minimum da ispune. Ja vas napominjem da mi već skoro 2 godine na onih famoznih 14 prioriteta koji su nam zadati nismo napravili apsolutno nikakav pomak, ni jedan. I kad pogledate tih 14 prioriteta, vidjet ćete da to nisu neke stvari koje su bitne nekome u Briselu ili u Berlinu ili u Rimu, a eto mi treba nečega da se odreknemo ovdje pa da njima bude bolje. Dakle, ne radi se o tome, radi se o tome da je svi 14 prioriteta direktno povezano sa jačim institucijama ovdje, sa kvalitetnim životom građana, sa većom snagom pravne države, sa borbom protiv korupcije koja je najveći problem Bosne i Hercegovine danas. I ako vi nećete da pomognete sami sebi, ako vi nećete da uradite minimum napora, zašto bi onda, samo zato što je neko dao neku izjavu odavde, zašto bi Evropska unija napravila i sa svoje strane neki pozitivan pomak? Po mom mišljenju, tu postoje 2 stvari koje se trebaju desiti. Prvo, Evropska unija, a to smo čuli danas i od njemačke ministarke i čuli smo i od njemačkog kancelara posljednjih dana, Evropska unija treba jasno da kaže da će ispuniti svoja obećanja. Dakle, kad ispunite uslove, mi ćemo raditi svoj dio. Evropska unija mora to još jednom da podvuče, da svi znaju da će se to zaista i provesti. A s druge strane, Bosna i Hercegovina mora kroz svoj sistem odlučivanja kakav ima na nivou zajedničkih institucija i u entitetima da napravi neku vrstu deblokade evropskog puta. Dobar je signal ovo što smo vidjeli sinoć. Vidjeli smo da su 3 vrlo važna evropska zakona usvojena i sada se čeka Dom naroda. Vidjet ćemo tamo
da li postoji zaista ta neka kritična politička masa potrebna za deblokadu evropskog puta. Prije svega će to zavisiti od glasova SNSD-a i HDZ-a. Ja se nadam da će ta sjednica Doma naroda da bude održana što prije. I ponavljam još jednom, niko ne treba da očekuje da s naše strane ne dođe ništa, a da sa strane Evrope se potpuno otvore vrata. Ali uz jedan pomak, uz jednu iskru, jedan dobar pokret naprijed na bazi, na polju 14 prioriteta iz mišljenja Evropske komisije i uz odlučan stav Evropske unije da zaista prihvati Zapadni Balkan, mislim da u tom slučaju možemo očekivati brzo kandidatski status. Izborna je godina, PDP je ranije izašao sa Jelenom Trivić kao jednom od kandidata oporbe, DNS je u međuvremenu ispao iz tog bloka, nastupa sam. Što čekate vi i SDS, kada ćete kompletirati imena, odnosno idete li definitivno zajedno, zna li se to? Ma naravno, mi sa SDS-om znamo već da je to jedan, da su to dva temeljna stuba opozicije. Mi smo te pozicije dogovorili još prije više od godinu dana i ja se nadam da će vrlo brzo i te procedure unutrašnje u SDS-u da se završe, da imamo i drugog kandidata i onda idemo svom snagom naprijed. Ovi izbori su u Republici Srpskoj jednostavno takvi. Mi poslije 16 godina vladavine SNSD-ovog režima koji je opustošio Republiku Srpsku, demokratiju u Republici Srpskoj skoro ugušio, potpuno blokirao institucije i privatizovao ih. Nakon takvih 16 godina sasvim je normalno da se na sceni, na izborima, pojavljuju samo dva kandidata. Jedan će biti kandidat vlasti, drugi će biti kandidat opozicije i to je jednostavno nešto što nismo toliko nametnuli mi iz političkih partija koliko su nametnuli građani sa svojim očekivanjima, jer iskreno i istinski očekuju da dođe do promjena, a te promjene treba da donesu oni koji su apsolutno neprikosnovena i bez ikakvih dilema na svim mogućim poljima opozicija današnjem režimu. Evo kažete, vlast će imati svog kandidata, oporba svog, dovoljno su dva. Međutim, DNS izašao iz oporbe, već ima svog kandidata. Kako generalno gledate na potez DNS-a? Pa da vam kažem, to je njihovo autonomno pravo. Oni su politička partija koja donosi svoje odluke i ja samo mogu im poželiti sreću i zdravlje tokom kampanje. Neka svako radi ono što misli da treba. Ja sam ubijeđen da građani u Republici Srpskoj vrlo dobro znaju. Oni šalju nama vrlo jasne signale da prepoznaju ko je zaista opozicija, ko nosi u sebi klicu promjena, ko nosi u sebi svjetlo na kraju tunela iz ovog mraka u kojem se nalazimo u Republici Srpskoj. I ja sam uvjeren da će građani znati koja su to dva kandidata za predsjednika Republike i člana predsjedništva iz Republike Srpske opoziciona i da će upravo te dvije osobe da pobjede. A svima drugima koji budu učestvovali, neka je sretno. Na prošlim izborima za predsjednika Republike čini mi se da je bilo 15-16 kandidata, tako da će vjerovatno i ove godine biti mnogo kandidata, ali samo je jedan opozicioni kandidat za predsjednika i samo je jedan opozicioni kandidat za člana predsjedništva, to će ljudi znati prepoznati. Jeste li blizu sa imenima kada je u pitanju kandidat za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine? Vidite, mi na neki način smo dogovorili da dva ta kandidata ključna dođu iz SDS-a i PDP-a. Vi znate da je PDP već potpuno jedinstveno i uz jednu vrlo detaljnu analizu i pripremu predložio gospođu Trivić za jednog od kandidata, a ovo drugo je prije svega u rukama SDS-a, organa ove stranke i procedura koje oni imaju unutar svoje strukture. Tako da, evo, mogu samo reći da mi očekujemo da i oni završe taj posao u nekom vremenu koje je njima dovoljno za to i da nakon toga dva kandidata opozicije provode što više vremena zajedno, djeluju zajedno i predstavljaju taj jedan
budu lice jednog opozicionog fronta koji će se upravo na platformi ta dva kandidata izgraditi i uvjeren sam okupiti mnogo i pojedinaca i političkih partija i nevladinih organizacija, istaknutih ličnosti iz raznih oblasti, jer ovdje se jednostavno u Republici Srpskoj osjeti da je 22. godina upravo ta godina kada se nakon 16 godina okončava vlast SNSD-a i to je već nešto što u Banja Luci možete da osjetite i na pijaci i u kafićima i na ulici, svi o tome pričaju i mislim da više niko nema dilemu oko toga i zato već ima mnogo, mnogo turbulencija i unutar SNSD-a i signala i od njihovih ljudi koji već sebi pokušavaju da izgrade prostor za to post SNSD vrijeme, ali o tom potom. U svakom slučaju čeka nas godina u kojoj u Republiku Srpsku dolaze promjene. Samo kratko, ima li u koaliciji PDP-SDS mjesta i za Nebojšu Vukanovića? Pa apsolutno, Nebojša Vukanović je poslanik Narodne skupštine, jedan od najaktivnijih, jedan od najžešćih i kako bi rekao, opozicionara koji privlače najveću pažnju ljudi i birača. On je čovjek koji je u Narodnu skupštinu došao sa liste SDS-a i dalje ima vrlo blisku saradnju i sa njima i sa ostatkom opozicije. Opoziciona borba u Republici Srpskoj je nezamisliva bez njega i siguran sam da će on biti dio pobjede. Za kraj, gospodine Crnadak, bivši ste ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine. Ovo što ću vas pitati vjerovatno vam nije nepoznato, zato vas i pitam evo na kraju, a u stvari je priča sa početka našeg razgovora. Ugledni politički i svjetski analitičari kažu da je situacija u Ukrajini se može riješiti na način, odnosno da je vrlo izvjesno da Ukrajina odustane od NATO-a, da Rusija dobije dio teritorija Ukrajine, Krim, Donjeck, Lugansk, a da zauzvrat Rusija prizna Kosovo i tako na neki način digne ruke od Zapadnog Balkana. Čini li vam se to kao mogućim? Pa evo, prije nego što to odgovorim, dozvolite mi samo dvije rečenice vezano za sjednicu Doma naroda koja treba da se održi. Malo prije smo spomenuli tri važna evropska zakona, ali i važnije možda danas je da Dom naroda usvoji i ukidanje akciza na gorivo i smanjenje stope PDV-a na osnovne životne namirnice, što je predstavnički dom usvojio juče. Mi imamo sada jednu situaciju gdje su na potezu delegati Doma naroda. Dovoljno je, čuli smo kakva je situacija na federalnoj strani, zna se kako će glasati delegat iz opozicije i dovoljan je samo jedan glas iz SNSD-a. Ja evo želim da apelujem da se što prije ove dve stvari usvoje da bi ljudi mogli već za koji dan da imaju jeftinije gorivo, jeftinije proizvode i da zaista se pokaže da mogu političari da rade direktno u korist građana, pogotovo kada je ovakva kriza. Žao mi je bilo danas kad sam vidio i osuđujem to zaista izjavu gospođe Majkić koja kaže da se oni još uvijek razmišljaju da li će to podržati ili neće, da im toliko nije stalo do ljudi, ne mogu da vjerujem, ali ponavljam, samo jedan glas iz kluba SNSD-a je potreban. Nadam se da će se naći barem neko od te četiri osobe koji će biti dovoljno hrabar i koji će dovoljno pokazati ljubavi i razmišljanja o svom narodu da to izglasa. Što se tiče vašeg ovog posljednjeg pitanja, ja nisam nikada bio pristalica nekih velikih geopolitičkih i geostrateških teorija zavjere. To je jedan koncept koji ovako, kad ga vi saopštite, možda djeluje logično, ali iza njega stoji mnogo, mnogo prepreka, iza njega stoji mnogo upitnika i ja nisam sklon da vjerujem da može da se desi da se održe neki sastanci na kojima bi ključni akteri na brzinu postigli takav jedan dogovor. Nadam se prije svega da ćemo imati mir u Ukrajini što prije, da će se ovo ludilo zaustaviti što prije, a onda ćemo vidjeti poslije toga šta će diplomatija reći, kako će da izgleda i konačan kraj ovog sukoba. Gospodine Crnadak, hvala vam lijepo što ste bili gost Dnevnika DF Federalne televizije. Hvala vama. Molim lijepo. Poštovani gledatelji, gost Dnevnika D bio je gospodin Igor Crnadak, dopredsjednik PDP-a. U Dnevniku D toliko. Hvala na povjerenju i ostanite uz program Federalne televizije. Doviđenja.